من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Prošlogodišnja pobjednica u kategoriji kratkih sura Sumeja Lepir iz džemata Mosor kod Travnika svojim prelijepim učenjem otvorila nam je jubilarno 10. po redu finalno takmičenje Hind 2023. Dobro nam došli i eselamu alejkum svim prisutnim ovdje u Čaršijskoj džami u Novom Travniku i svim gledaocima televizije 5 koji će ovaj veliki događaj pratiti u direktnom TV prijenosu. Godina dana brzo prođe i evo nas, hvala Allahu, ponovo zajedno u jednoj divnoj desetogodišnjoj priči. Takmičenje Hind kroz proteklih 10 godina postalo je prepoznatljivo u cijeloj Bosni i Hercegovini, prije svega po velikom broju učesnika, kvaliteti njihova učenja, odličnoj organizaciji, ali i po vrijednim nagradama koje svi takmičari i njihovi mualimi dobijaju, bez obzira na ostvareni plasman. I ove, kao i prethodnih godina, imamo takmičare u 6 kategorija, s tim da je za srednjoškolce umjesto sure El Kehf ove godine određen džuz Tebareke. Na takmičenju će, ako Bog da, nastupiti 32 takmičara i to su najbolji među najboljima. Želimo izraziti zahvalnost organizatorima, svima koji su na bilo koji način pomogli realizaciju ovog projekta. Mnogo je tu detalja, vjerujte, o kojima treba voditi računa da bi ovo proteklo u najboljem redu. I molim Allaha da sve to nađu na vagi dobrih djela. A Međlis Islamske zajednice Novi Travnik se tradicionalno pokaže kao dobar domaćin. Pozivam glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Novi Travnik, Salih Efendiju Zukića, da poselami prisutne i izrazi dobrodošlicu. Bujro. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uvaženi hafizi, poštovana braćo, cijenjene sestre, također i svi oni naša braća i sestre koji nas prate putem televizije 5 i svojih domova, želim da vam uputim srdačne selame i riječi dobrodošlice ispred džemata Čaršijske džamije u Novom Travniku, također ispred Međlisa Islamske zajednice Novi Travnik. Allahu uzvišenom zahvaljujemo prije svega na blagodatima kojima nas neprestano obasipa i zahvaljujemo mu evo i na mogućnostima da se u sigurnosti, miru, rahatluku u njegovim kućama okupljamo, da svoju djecu podučavamo Allahovoj Đelešanu u knjizi i da evo sprovodimo i organiziramo događaje i projekte kao što je ovaj današnji. Mi s ponosom u Novom Travniku ističemo i Allahu Đelešanu zahvaljujemo što nas je učinio domaćinima i evo organizatorima takmičenja Hindi, posebno ovoga finalnog dijela, i sa činjenicom da je takmičenje Hind upravo započelo u našoj džami u Novom Travniku, iz koga je se kasnije izrodila ideja o formiranju škole Kur'ana Ebu Bekr es-Sidik na muftijstvu Travničkom, kroz koju je prošlo, kao što ćete čuti, preko 1500 naše djece. Allahu Đelešanuhu na tim blagodatima zahvaljujemo i zahvaljujemo našim mualimima, roditeljima, posebno i djeci koja imaju motiva
u ovom današnjem vremenu kada im se servira i nudi mnogo što šta, međutim sa svojim alimima, svojim hafizima i imamima odvoje vrijeme, nađu volju, nađu želju i uče Allahovu Đelešanuhu knjigu. Ja Allaha uzvišenog molim da ih učvrsti na tome putu i da ako Bog da, kao što evo ove godine ima takmičara koje ćemo vidjeti i čuti, koji možda nisu bili ni rođeni kada je takmičenje Hind započelo, da ako Bog da i u narednih 10 i 20 godina bude isto takvih primjera onih koji su se rodili i doživjeli da imaju priliku da se u takmičenju Hind pokažu. Allah Đelešanu volim također da danas pomogne i bude od pomoći olakša posao ocjenjivačkoj komisiji, jer oni će danas zaista imati najteži zadatak. Allah Đelešanu molim da sve vas još jednom nagradi, da našu djecu učvrsti danas, da ih ako Bog da uputi pravim putem i da ih na tome putu učvrsti. Hvala. Hvala Salih Efendiji. Dakle, ove godine prisustvujemo 10. takmičenju Hind. Iz godine u godinu takmičenje je raslo u svakom pogledu, i kvalitetom, i kvantitetom, i organizacijom, i polako se širila ova lijepa priča iz Novog Travnika. Koristim priliku da Maksu Selame uputim današnjoj ocjenjivačkoj komisiji. Oni će sigurno kao i svake godine imati težak posao, ali ne sumnjamo da će ga odraditi na najbolji mogući način. Predstavnik komisije i voditelj takmičarskog dijela programa je svima poznato lice, magistar Aljo Efendija Cikotić, imam džamije na Kalibunaru u Travniku. Aljo Efendija već godinama predsjedava ocjenjivačkom komisijom u kvalifikacijskim takmičenjima, a u finalnom vodi takmičarski dio programa i tako olakšava ovaj vrlo odgovoran i zaista nezahvalan posao članovima komisije. Bujrom Aljo. Na čelu komisije je hafiz dr. Abdulaziz Drkić, docent na katedri za kirajet na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu i član komisije za polaganje hifza Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Hafiz Abdulaziz ima veliko ocjenjivačko iskustvo i već smo se nekoliko puta družili u polufinalnim i finalnim takmičenjima Hind. Dobro nam došli. Članovi komisije su hafiz Omer Zulić, profesor kirajeta u Gazi Husrevbegovoj medresi u Sarajevu i član komisije za polaganje hifza Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Hafiz Omer je prvi put član naše komisije i stoga mu želimo posebnu dobrodošlicu. I hafiz Ribo Efendija Zekerija, imam džamije princeze Džemhere u Bugojnu. Hafiz Zekerija je već nekoliko puta bio član ocjenjivačke komisije u kvalifikacionim takmičenjima Hind, a evo po drugi put u našem finalu. Dobrodošli. Evo da pitamo komisiju, je li sve spremno za početak? Dakle, sve je spremno, možemo početi sa takmičenjem. Do podne namaza čućemo, ako Bog da, kandidate iz kategorija kratke sure i sura El Mulk. Želimo svima ugodne trenutke, gledaocima televizije 5 i onima koji nas prate na Facebooku i YouTubeu. Želimo dobar prijem i uživajmo u finalu. Ali Efendija, bujro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahde. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Draga djeco, poštovani roditelji, muallimi, poštovani prisutni, dragi gledaoci televizije 5, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prisustvo na ovakvim takmičenjima predstavlja zadovoljstvo, ali u isto vrijeme i malu tremu za one koji se takmiče. Na samom početku želimo kazati da su sva djeca, hvala Allahu, već kroz kvalifikacije stekli određeno iskustvo, a ovi najmlađi i najslađi čini mi se da najmanje treme imaju, pa da će oni, ako Bog da, i ovo današnje takmičenje kao i uvijek otvoriti svojim lijepim učenjem. Prvi današnji takmičar je Ahmed Aganović, sin Zijada i Nihade. On je iz vrtića Mravko iz Travnika. Njegov muhafiz je Šaban Efendija Zukić. Drugi predstavnik u kategoriji kratkih sura je Ahmed Aganović. On je učestvovao još i prošle godine u istoj kategoriji i nadamo se da će, ako Bog da, ove godine postići bolje rezultate. On je vrijedan učenik, voli da uči Kur'an, poznaje 25 sura
iz Džuza Amme. Trenutno učimo sufaru, negdje smo oko pola i nadamo se ako Bog da će brzo savladati sufaru i da će početi da uči u Kur'anu. Ja, kad sam se upisao u vrtić, ja sam volio da učim sure i onda kad sam naučio neke sure, onda sam se ja puno iznenadio. I onda kad je to prošlo vrijeme, poslije doručka mi prvo jedemo, pa se onda igramo i onda odemo u školu. Kad prođe škola, onda opet doručkujemo i onda se opet igramo i onda budemo malo nacrtanom i onda dođu roditelji po nas i idemo kući. Maša Allah, lijepo si nam se sredio. Ti ćeš nam prvo proučiti Fatihu. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما شاء الله. بروتشي نام آية الكرسي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ماذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله تبارك الله. Živi zdrav bio Ahmede. Sljedeći takmičar je Aisha Klisura, kćerka Aldina i El Medine, i ona nam dolazi iz vrtića Mravko iz Travnika. Šaban Efendija Zukić je njen muhafiz. Vrtić Mravko djeluje u sastavu škole Kur'ana Ebu Bekra Sidik i već četvrtu godinu učestvuje na ovom
Hajrli projektu takmičenja Kur'ana Hind, koje ove godine obilježava 10 godina od početka takmičenja, znači jedan jubilej koji ovom prilikom želim da čestitam i želim da ovo takmičenje doživi i veći jubilej. Vrtić Mravko ove godine učestvuje u dvije kategorije, u kategoriji kratkih sura i u kategoriji sure Jasin. Jedna od učesnica ovogodišnjeg takmičenja Kur'ana je Klisura Aisha. Za nju mogu kazati da je vrijedna učenica i od početka kada je, otkada je upisala kod nas se u vrtić, iskazala je želju za učenjem sure, sura, za učenjem Kur'ana i ona je savladala kur'ansko pismo još prije početka škole. Lijepog je ponašanja, voli da uči Kur'an i svojim ponašanjem zaista može biti primjer ostaloj djeci. Što se tiče današnje takmičenja, nadam se ako Bog da, da će postići značajan rezultat. Kad sam tek došla u vrtić, znala sam da, da ću tako prepostaviti da učim sure, pa tako je bilo. Mama mi je pitala što bi mogu učiti Kur'an. Kad sam prešla sufar, učila sam u Kur'anu. Aisha, kako si? Sredila si se, mašallah. Hvala. Ti ćeš nam prvo proučiti Fatihu. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ إن شاء الله يبروش نم سورة فلق بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Mašallah, tebarekallah, živa i zdrava nam bila Aisha. Sljedeći takmičar je Esma Šiljak, kćerka Semira i Aide. Dolazi nam iz džemata Kljaci, Medžlis Islamske zajednice Travnik, a njen muhafiz je njen babo Semir Efendija Šiljak. Assalamu alaikum, ja sam Semir Efendija Šiljak i dolazim iz džemata Kljaci, džemata na području Medžlisa Islamske zajednice Travnik. Danas sam ovdje sa svojim kandidatom Esmom Šiljak, koja je, evo, igrom slučaja je moja kćerka. Ovo je nama prvo takmičenje, na Hindu. Nadam se, ako boda, inšallah, da neće, evo, kod moje kćerke biti treme. Onaj, pošto je ovo već na polufinalu je bilo malo treme, pa smo imali nekih određenih manjih problema, ali eto, hvala Allahu, nadam se da smo to riješili. Što se tiče samog procesa učenja, Esma je već sa 5 godina ušla u Kur'an i aktivno već uči Kur'an. Esma je prvi razred osnovne škole, a ove kratke sure, Ihlas, En-Nas, Felek, Ajetul Kursiju, to smo već davno savladali, tako da smo već prošle godine donekle bili spremni za takmičenje Hind, međutim, igrom slučaja nismo je prijavili kako bi evo ove godine kako je malo i starija, malo i ozbiljnija, odlučili smo da je prijavimo i evo ako bude, nadamo se barem jednom od prva tri mjesta. Opet Allah najbolje zna, ako bude, inša Allah, mi smo iz tog razloga ovdje. Neće biti prijemno, ja sam se prijemila. Šta očekuješ? Od takmičenja, ja očekujem da će biti prvo mjesto. Kako si, Esma? Dobro, hvala Bogu. Hvala Bogu, dragom. Ajde nam ti prvo prouči Fatihu. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين ما شاء الله آية الكرسي نعم بروجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه
كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سورة إخلاص قل هو الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله تبارك الله. Živa i zdrava bila Esma. Sljedeći takmičar je Jahja Bektaš, sin Ibrahima i Medine. Dolazi nam iz Hadži Ali Begove džamije iz Travnika, a njegov mu hafiz je njegov babo, hafiz Ibrahim Efendija Bektaš. Bismillahirrahmanirrahim. Na samom početku, masu selamim sve gledatelje takmičenja Hint i izražavam svoju veliku radost i sreću da smo učesnici ovog lijepog takmičenja koje se po deseti put održava na Travničkom muftijstvu. Dakle, raduje nas da 11 takmičara iz džemata Hadži Albegova džamija učestvuje u finalu ovog takmičenja, a posebna radost je da ove godine učestvuje moj sin Jahja Bektaš i on je naš predstavnik u kategoriji kratkih sura. Iako će se on, ako bude predstaviti, kazati nešto o sebi, evo, da kažem da je on prvi razred osnovne škole, da uči u Kur'anu, da je naučio suru Jasin na pamet, da voli ići u školu, mekteb, školu Kur'ana i molim Allaha Đelešanuhu da ga na tom putu pomogne i učvrsti. Amin. Ja sam Jahja Bektaš, dolazim iz džemata Hadži Albegova džamija, prvi razred, osnovna škola, idemo nekte u školu Kur'ana. Imamo priliku posebno sa vami, sa majka, Ana, djede i svako nje gledaju. Kako si, Jahja? Dobro. Maša Allah, lijepa ti kapa. Aferin, hoćemo li zamijeniti? Da tebi damo Ahmediju, a ti nama tu lijepu kapu. Ili ćeš ti ipak držat se te dok ne narasteš. A kad narasteš, hoćeš imati ovako. Ako Bog da. Šta ćeš biti kad narasteš? Hoćeš biti Efendija? Ako Bog da. Bravo. Jahja, ti nam prvo prouči Fatihu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بروتشنا آية الكرسي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ما شاء الله. بروشنا مير سور الناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله تبارك الله живи здравио Јахја. Следећи такмичар је Мерјема Лепир, ћерка Адиса и Ћериме. Долази нам из џемата Mosor, Međris islamske zajednice Travnik, Ahmed Efendija Šehić je njen muallim i muhafiz. Hvala Bogu, evo i ove godine ispred našeg džemata, odnosno halke škole Kur'ana Ebu Bekr Es-Sidik u džematu Mosor, imamo svojih 5 polaznika koji su uspjeli doći kroz kvalifikacije do finalnog takmičenja i evo već 9. godinu za redom imamo svoje predstavnike u finalnom takmičenju, a u ovih 9 godina 19 polaznika našeg mekteba uzelo je učešće u takmičenju Hind. Naš najmlađi ovogodišnji predstavnik na takmičenju je naša Merjema Lepir, koja je krenula stopama svoga brata Almira i između ostalog pripremila je kratke sure i ajetul kursiju, naučila i spremila se za ovogodišnje takmičenje. Ja zovem Merjema i dobro sam naučila i da se dobro spremim. Ja sam učila sa roditeljima, sa efendijom, bratom i učila i se dobro spremila da dobro naučim. Kako si, Merjema? Dobro. Maša Allah, aferin. Lijepo si nam se sredila. Ajde nam ti prvo prouči Fatihu. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما شاء الله. آية الكرسي نمبروجي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ما شاء الله. يوش سور فلق. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله تبارك الله. جيبا بيلا مريم. I posljednji takmičar u ovoj kategoriji je Rejan Grabus, sin Benjamina i Mirsade. Dolazi nam iz Čaršijske džamije iz Novog Travnika, dakle on je domaćin. Njegov babo Hafiz Benjamin Grabus je i njegov mu Hafiz. Ove godine, evo, hvala Allahu tabareka wa ta'ala, ja i moj sin Rejan Grabus smo učesnici ovog mubarek takmičenja Hind u učenju Kur'ana. Moj sin je, naravno, bilo bi nezahvalno da insan govori o svome sinu, ali eto, trudimo se da mu omilimo Kur'an, da mu omilimo Allahu tabaraka wa ta'ala vjeru, da mu omilimo namaz. Pa eto, trudimo se svakog dana da ga podsjetimo na Kur'an i Kerim. I on je, hvala Allahu, još od malih nogu, od treće godine, počeo u svome srcu buditi ljubav prema Kur'anu. Pa je male kratke sure još naučio dok je imao 3 godine. I onda kasnije počeo da uči više, hvala Allahu. I evo, danas smo se prijavili pa da pokažemo šta smo do sad učili, pa da on također pokaže nama svima da se trudio i nadam se da će uspjeti, da će nas u najljepšem svjetlu danas predstaviti. Assalamu alaikum, moje ime je Rejan Grabus. Ja sam se pripremio za Hin, kad ustanem obavim svoje obaveze, onda se malo igram sa sestrom, onda uradim zadaću, pa otiđem u školu, pa kad se vratim, onda vježbam sa babom, da otiđem na trening, pa vježbam sa babom, onda legnem spavat. Očekujem prvo mjesto. Jesi li ozdravio, Rejan? Jesam, alhamdulillah. Alhamdulillah. Prošle su ospice i sad si u prilici da nam, ako Bog da, prvo proučiš Fatihu, Bujrum. A'udhu billahi minash shaytanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. آية الكرسي نقرأها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ما شاء الله. Još suru Ihlas nam proči. Kul huvallahu. بسم الله الرحمن الرحيم. كل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله تبارك الله. Živi zdravio Rejan. Molim Allaha da nagradi ovu našu prelijepu djecu i naravno njihove roditelje i muhafize i da uzvišeni Allah stavi krunu na glave roditelja koji su podržavali svoju djecu i trudili se da od malih nogu uče na pamet Allahovu knjigu i naravno da je kroz život slijede.